Penzionerka Marija Ćuruvija iz Stare Pazove skoro 5 decenija živi u Staroj Pazovi i, kako kaže, svake godine izdvajaju od 2.000 do 10.000 dinara za crpljanje septičke jame. Po potrebi kad se napunila, pa smo pravili i prelivnu. Morali, jer je bila ova puna, pa smo onda pravili prelivnu, pa problemi sa komšijom, do blizu smo kopali, šta ja znam, sad će odgovarati. Oko 100 domaćinstava u ulici Jana Sikore krajem zime moći će da se priključi na kanalizacionu mrežu, za što je opština izdvojila oko 25 miliona dinara. Radovi na izgradnji kanalizacione mreže upotrebljenih voda u ovoj ulici započeli su 19. novembra, a rok za završetak istih je 75 radnih dana. Konkretno sad radimo fekalnu kanalizaciju sa priključcima u ulici Jana Sikore. Šta sve radovi podrazumevaju? Pa podrazumevaju da će svaka kuća imati priključak fekalne kanalizacije i iskop, podređivanje, zatrpavanje rovova, asfaltiranje ponovo ulica. Podsjetimo, priključak na kanalizacionu mrežu upotrebljenih voda košta 490 evra ukoliko se plaća u gotovini, dok ona domaćinstva koja žele da plaćaju na 24 rate moraće da izdvoje 600 evra, odnosno 25 evra mesečno.